Ovdje, znači čovjek, ovaj koji je, da kažem, ako ga zadesi musibet, ako ga zadesi musibet, a on, da kažemo, ima, nema pri sebi, da kažemo, tih neki grijeha, onda Allah subhanahu wa ta'ala hoće od čovjeka, znači da mu podigne stepen. Tako da, onaj musibet koji je zadesio, da kažem, može ga zadesiti sa narodom, on nije zaslužio taj, da kažem, musibet, ili tu kaznu, ili tu, da kažemo, taj belaj koji je zadesio narod. Onda Allah tebi hoće da digne stepen u džennetu. Ovdje imamo isto jedan moment koji mi muslimani moramo obratiti pažnju, a to jeste kada čovjeka zadesi musibet, imate, da kažemo, kategorije ljudi. Imate prvu kategoriju ljudi kome će Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti, samo ćemo oprostiti grijehe. Imate drugu kategoriju ljudi kome će Allah oprostiti grijehe, znači i dati mu posebnu nagradu. Zbog onoga, znači, zbog one musibete što je zadesio. Kategorija, da kažemo, kome će Allah samo oprostiti grijehe. To jeste oni koji su, kada ih zadesi musibet, zadesio musibet čovjeka, a on osaburi na to musibetu. Ne kaže ništa, što je mene ovo zadesilo. Zašto je mene Allah kaznio? Zašto je mene Allah poslao ovaj musibet? Ako kažeš da ti Allah, zašto je tebi poslao musibet, zasigurno znaj da nisi od onih ljudi kojima će Allah smutala, znači, oprostiti. Naprotiv, takvi ljudi koji, da kažemo, nisu prihvatili onaj musibet koji je Allah smutala poslao, on će imati grijehe. Znači, Allah će smutala, znači, takve ljude još više kazniti. Tako da musibet, kada čovjeka zadesi, ako čovjek osaburi u onom prvom momentu, zasigurno nek zna da će mu Allah oprostiti, znači, njegove grijehe. Sa tim što je osaborio.